إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، uistinu je najljepši govor govor uzvišenog Allaha azza wa jalla. I ne postoji nijedan govor koji bi se mogao ni približno uporediti s govorom svevišnjeg gospodara, tabarake wa ta'ala. I razlika između Allahovog govora i govora ljudi je ista kao razlika između svevišnjeg stvoritelja i njegovih stvorenja. Časni Kur'an, Allahova riječ, je njegovo svjetlo na zemlji, lijek za ljudske duše i za njihova srca. I svevišnji Allah u vezi s tim kaže: Ja, ejuhen nas, kad dža'etkum mev'izatu min rabbikum wa šifa'un lima fis sudur wa hudan wa rahme lil mu'mini. Kaže: O ljudi, već vam je stigla opomena gospodara vašeg. Stigla vam je opomena od vašeg gospodara. Opomena koju smo dužni slijediti. Koju smo dužni svoj život posvetiti. Došla vam je opomena od gospodara vašeg. I lijek za vaša srca. I u Kur'anu je uputstvo i milost mu'minima. A u drugom ajetu svevišnjeg gospodara za ođele kaže: وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ. Kaže: i tako mi tebi odjavljujemo Kur'an iz odredbe naše. Ti nisi znao šta je knjiga i nisi znao šta je vjerovanje Allahu poslaniče. Ali smo je, kaže, mi učinili tu knjigu svjetlom, pomoću koje upućuješ, koje mi želimo od naših robova. Jer poslanik s.a.v. ima, jel tako, mogućnost da ukaže ljudima na istinu, ali nema mogućnost da uputi koga želi. Kako uzvišeni Allah kaže: inneke la tehdi men ahbebt, walakin Allah jehdi men ješa. Ti ne možeš uputiti koga želiš, Allahu poslaniče. Ti možeš ukazati, ti možeš pojasniti, ti možeš dostaviti. Ta vrsta upute je u ruci poslanika s.a.v. i u ruci mnogih drugih ljudi koji znaju i poznaju Allahovu vjeru. Ali da čovjek to prihvati svojim srcem i da mu to predstavlja zadovoljstvo i užitak da se pokori gospodaru azzawajal, to je u ruci svevišnjeg stvoritelja azzawajal. I tako smo te mi objavili Kur'an iz odredbe naše. Kur'an časni je najveća muđiza koja je data poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. A muđiza je nešto čime poslanici i vjerovjesnici dokazuju istinitost svoga poslanstva, svoga vjerovjesništva. Iz toga je neispravno kazati, kako neki ljudi znaju reći, kada mu se desi nešto, kaže: ovo je bila muđiza. To nije bila muđiza, to je bio keramet. Za obične ljude vrijede kerameti, a za poslanike i vjerovjesnike vrijede muđize. Pa je poslanik sam imao brojne muđize, naravno Kur'an nije jedina njegova muđiza. On je imao preko 1200 muđiza, o čemu su islamski učenjaci opširno pisali. A veliki broj tih muđiza je potvrđen vjerodostojnim lancima prenosilaca, jeli, a najveća muđiza je časni Kur'an. Pa je poslaniku s.a.v. znači dat Kur'an kao najveća muđiza kojom, jel tako, dokazuje istinitost svoga poslanstva. Došlo je u hadisu Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik s.a.v. rekao, kaže: nema ni jednog vjerovjesnika, a da mu uzvišeni Allah nije dao
da mu uzvišeni Allah nije dao mu'džize na osnovu kojih će mu ljudi vjerovati. A meni je, kaže, data objava koju mi je Allah spustio, pa se nadam, kaže, da ću na sudnjem danu imati najviše sljedbenika. Ovako je došlo u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim u svojim hadiskim zbirkama. Pa je Kur'an najodabranija Allahova objava. To je najodabranija Allahova objava i najbolja Allahova objava, najpotpunija. Jer Allahove riječi se razlikuju. Sve su apsolutna istina, apsolutna pravda. Ne može niko napisati nešto slično Kur'anu, jer je uzvišeni Allah izazvao i ljude i džine u tom pogledu. Međutim, u Allahovim riječima imaju one koje su bolje od drugih. Pa je najbolja ajet u Kur'anu, ajetul kursi. Najbolja sura je sura El-Fatiha. Pa znači postoji u tom pogledu postoje razlike. Kur'an je najodabranija Allahova knjiga, objavljena je u najboljem mjesecu. U mjesecu Ramazanu. U najboljoj noći, noći Lejletul Kadra, spuštena je na dunjalučko nebo. Najboljem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, u najboljem mjestu, u Mekki, na najboljem jeziku, na arapskom jeziku. Pa je Kur'an, znači, upotpunjen sa svih mogućih aspekata i predstavlja, znači, unikatnu knjigu među objavama, a naročito je tako među drugim knjigama, jer niko ne može doći s nečim što liči Kur'anu. Ko se bude vladao po načelima ove časne knjige, on će zaslužiti Allahovu milost na ovom i na budućem svijetu. Živjet će zadovoljno. Zadovoljan život znači da čovjek bude smiren u svojoj duši. To je život zadovoljstva na ovoj zemlji. A na ahiretu ga onda čeka, jeli, posebna nagrada kod njegovog stvoritelja Azevođel. Došlo je u hadisu koga bilježe poznati hadijski autoriteti od Džabira radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kaže, ko Kur'an je, kaže, istinski zagovornik. Koga stavi ispred sebe, on će ga odvesti direktno, izravno ga vodi u džennet. A koga zapostavi, odvešće ga u vatru. Tako je zabilježio imam Ibn Hibban i drugi hadijski autoriteti sa vjerodostojnim lancem predosilaca ili sa dobrim lancem prenosilaca. Kaže Suleiman ibn Mihran el-Ameš, poznati hadijski učenjak, kaže da je jedne prilike jedan pustinjak prolazio pored Abdullah ibn Mesuda koji je poučavao ljude Kur'anu. Pa je upitao ibn Mesuda, kaže, šta rade ovi ljudi? Kaže Abdullah ibn Mesud, kaže, dijele nasljedstvo poslanika sallallahu alaihi wasallam. Upravo tako. Dijele nasljedstvo poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Jer Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam za sebe nije ostavio ni dinare dirheme. Nije ostavio ništa od nekakvih materijalnih, ovosvjetskih, dunjalučkih dobara koje će ljudi dijeliti, ali je ostavio nešto što je najbolje. Ostavio je ilm, ostavio je nauku. فَمَنْ أَحَذَهُ أَحَذَ بِحَظٍ وَافِرٍ, kako kaže poslanik, pa ko uzme to nasljedstvo, taj ilm, ko uzme znanje, on je uzeo za veliko ili najveće dobro. Ne postoji ništa bolje i veličanstvenije od toga da čovjek nasledi poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njegovu stavštinu. A to je, znači, to je nauka, to je znanje. Pa kaže, šta dade ovi ljudi? Kaže, dijele nasljedstvo poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I govorio Abdullah ibn Mesud, prenosi se od njega, tako je zabilježio imam Ebu Ubejdu, sam i djel Fadailul Kur'an, da je govorio, kaže, uvijek koriste dva lijeka. Koristite Kur'an i koristite med. I ovo se bilježi isto kao hadis poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Međutim, njegov lanac prenosilaca nije ispunio, znači, kriterije prihvatljivog hadisa, nego je ispravno, znači, da se radi o riječima Abdullah ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu. Čak se u jednoj predaji navodi da je Abdullah ibn Mesud rekao, kaže, ljude na pravom putu presjeću šeitani i govore im, dođi Allahov robe, da ga odvoje s pravog puta, je li tako? Da ga odvoje s pravog puta. Pa kaže Abdullah ibn Mesud, kaže, držite se, kaže, Kur'ana. Držite se, kaže, Kur'ana, jer je to, kaže, Allahovo uže. To je Allahovo uže. A imam Ebu Ubejd, kada je to tefsirio,
Al-Kasim al-Salam, al-Harawi, poznati islamski učenjak i veliki autoritet, on kaže, Abdullah ibn Mesud je mislio, držite se za Allahovu uže, na osnovu riječi, wa'tasimu bihablillahi jamian. I jel uzvišeni Allah kaže u svojoj časovnoj knjizi, kaže, i držite se svi čvrsto Allahovog užeta. Držite se svi čvrsto Allahovog užeta. Abdullah ibn Mesud je bio od poznatih karija među ashabima. I on je čak govorio, on je rijeđe postio. Pa kada su ga upitali, što ti rijeđe postiš? Kaže, ako postim puno, kaže, to me čini slabim i kaže, ne mogu se posvetiti Kur'anu. Kaže, a učenje Kur'ana mi je draže od dobrovoljnog posta. Abdullah ibn Mesud je fakih. On zna birati između, jer nije učenjak onaj ko zna odabrati između dobra i zla. To zna svako. Ponudite čovjeku zlo i ponudite mu dobro. I kaže, odabiriš i napravi razliku. Svako zna šta je dobro, šta je zlo. Nego je učenjak i fakih onaj koji zna odabrati od dva dobra bolje dobro i onaj koji zna odabrati od dva zla manje zlo. To je fakih, to je učenjak. A to je upravo bio Abdullah ibn Mesud kao poglavar učenjaka jeli, među ashabima poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa je, kažemo, Kur'an objavljen kao jedna cjelina na dunjalučko nebo, objavljen je znači u noći kadra, kako smo kazali, a spušten je znači na dunjalučko nebo, potom je u tom poslaničkom periodu i poslaničkoj misiji koja je trajala 23 godine postepeno objavljivan poslaniku sa osvrame shodno mudrosti, da ne kažemo kako je potreba nalagala, međutim prvenstveno je kako je uzvišen Allah htio shodno njegove apsolutnoj mudrosti objavljivan je Kur'an, znači poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Za razliku od prijašnjih knjiga koje su objavljivane poslanicima u jednom mahu. Dobili bi knjige jednostavno, dobio cijelu knjigu po kojoj se radi. Kur'an je objavljivan, znači postepeno. I o tome ćemo nešto posebno spominjati i šta je mudrost u postepenom objavljivanju Kur'ana. Tome se kriju mudrosti. Pa je objavljen, znači, poslaniku za osreme i, znači, objava je završila prije smrti poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Kaže Abdullah ibn Omar da je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, rekao, nikome se, kaže, ne smije zavidjeti osim dvojici ljudi. Nikome ne smijemo zavidjeti osim dvojici ljudi. Čovjeku kome je uzvišeni Allah dao Kur'an, pa ga on uči i noću i danju. I čovjeku kome je Allah dao i metak, pa ga on dijeli i noću i danju. Nikome se ne smije zavidjeti. Osim dvojici. Dobro, smijemo li mi zavidjeti nekome na bilo čemu? Ovaj hadis je nužno pojasniti. Šta je njegovo pravo značenje? Nema zavisti osim u ova dva slučaja. Ispravno značenje ovoga hadisa jeste nema pohvalne vrste zavisti osim u ova dva slučaja. Jer zavist može biti pohvalna i može biti pogrdna. Pohvalna zavist je, ona se zove ribta. A pogrda se zove hased. Razlika među njima jeste u tome što kod haseda čovjek zavidi zbog toga što neko ima nekakvu blagodat, on bi je želio. S jedne strane i s druge strane želi da Allah liši tu osobu dotične blagodati, da ostane bez nje. A kod gripte čovjek bi želio istu tu blagodat, ali ne prezire da ovaj dotična osoba da ostane pri njoj taj nijemet i nema ništa u tom pogledu u svojoj duši, ali bi volio i on. E ova druga pohvalna vrsta zavisti, ona može biti ili dozvoljena, ili može biti mustehab, pohvalna. Znači, u smislu da je pohvalno da čovjek priželjkuje tako nešto. Dozvoljena je kada je u pitanju dunjaluk. Neko ima dunjalučki dobara i čovjek poželi isto, ali ne želi i ne očekuje da dotična osoba ostane bez te blagodati, to je dozvoljeno, nije problematično. A pohvalna je ako se radi o pokornosti uzvišenom Allahu.
vidimo nekoga da puno uči Kur'an, pa bismo i mi, nama to drago, a i mi bismo voljeli isto tako. To je pohvalno. Čovjek ima i metak pa dijeli, isto tako. Čovjek uči Kur'an, isto tako. Došlo je u jednom hadisu kod Buhari i kod muslima od Abdullah ibn Mesuda da je poslanik s.a.v. rekao, da je ovdje spomenuo, kaže, i čovjek koji ima hikmet i kaže, njime sudi među ljudima. Jer to je sve, to je sve, znači sve što je vezano, misli se, nema pohvalnije i nema bolje zavisti od ovoga. Pa ako je pokornost uzvišenom Allahu, onda je ta ghibta pohvalna i nema tu nikakvog spora, to je poželjno i lijepo. Ako je vezano za dunjaluk, dozvoljeno je, nije problematično, a ako se radi o hasedu, onda je to zabranjeno. Onda je to zabranjeno jer hased, jel tako, to je zabranjen, zavist je zabranjena, jel tako, i ona samo uništava čovjekova dobra djela. Pa bi ovo znači bilo značenje, pravo značenje hadisa. Dobro, zbog čega je ovdje jedna spomenuta zavist? Spomenuta zato što hased i ghibta imaju jednu dodirnu zajedničku tačku, a to je priželjkivanje. Očekuje čovjek da ima tu blagodat. I u jednom i u drugom slučaju, samo što u prvom, u pogrednoj vrsti zavisti, tako očekuje da dotična osoba izgubi tu blagodat, a u drugoj to ne očekuje. Pa je tu znači velika razlika, stoga je nazvano, znači ovdje sim nazvano je, jel tako, u nekakvom možemo kazati, možda čak i metaforičkom smislu, zavist, jer ne radi se o toj pogrdoj zavisti, nego se radi znači o pohvalnoj i u kojoj znači s te strane, znači u šerijatu nema nikakve jeli, smetnje. Allahova knjiga. Ko se bude držao Kur'ana, Allah mu jamči da neće skrenuti s pravog puta. Dok ljudi budu slijedili Kur'an i kur'anska načela, držali se Allahove knjige, nemoguće je da skrenu s pravog puta. Jer je Kur'an došao kao uputa. Došao je da izvadi ljude iz tmina na svjetlo. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah je da tako zaštitnik onih koji vjeruju. Oni štiti. Oni vadi iz tmina raznoraznih na svjetlo jedno jedino. A to je kuransko svjetlo. To je put Kur'ana. Tako da je ljudi dok se nemoguće je da se ljudi drže Kur'ana i da zalutaju. Mogu biti iskušani, mogu i osiromašiti, mogu. Sve se može desiti. Uzvišeni Allah ima pravo da iskuša ljude kako želi. Ali uzvišeni Allah neće iskušati da ih odvede u zabludu, a oni se drže Kur'ana. To je nemoguće jer je Kur'an došao kao uputa da ljude jel tako izvede sa iz tmina na svjetlo. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na svome oprosnom hađu, na čuvenom oprosnom hađu, jel tako, on je obratio se ashabima riječi i kaže, ostavljam vam nešto. Pa ako se toga budete čvrsto držali, kaže, nikada nećete zalutati. Kaže, to je Allahova knjiga. Kaže, vi ćete biti o meni pitani, pa šta ćete odgovoriti, šta ćete kazati? Kaže, kazat ćemo Allahu poslaniče, ti si izvršio svoju obavezu, ti si nas savjetovao, ti si dostavio. Znači, ostavljam vam nešto, ako ga se čvrsto budete držali, nikad nećete zalutati. Pa je spomenuo svoju knjigu, pa je spomenuo poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, Allahovu knjigu. U jednom hadisu, koga bilježi imam Hakim, kaže se, ostavljam vam nešto, čega ako se čvrsto budete držali, nikada nećete zalutati. Nećete nikada zalutiti, nikada nećete skrenuti s pravog puta. To je, kaže Allahova knjiga i to je sunnet poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Ovaj hadis su prihvatili neki hadijski stručnjaci i njegov smisao je svakako ispravan. Taman kada bi odbacili ga kao hadis, njegov smisao je ispravan. Jer hak i istina su u Kur'anu i u sunnetu. Nema istine mimo sve što se kosi sa Kur'anom i vjerodostojnim sunnetom, to ne može biti istina. I to ne može dovesti čovjeka do Allahovog zadovoljstva. Ostavio sam vam dvije stvari. Ako ih se budete držali, nikad nećete zabludjeti. Allahovu knjigu i sunnet poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Talha ibn Musarrif da je upitao Abdullaha ibn Beufa radijallahu ta'ala anhu, da ga je upitao u vezi da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poručio nešto. Da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poručio nešto posebno? Pa je rekao, kaže, nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem ništa posebno poručio. Ništa. Kaže, poručio Allahovu knjigu.
Pa su upitali, kaže, dobro, a kako je onda propisana oporuka? Kaže, Allahovom knjigom. Jer u prvo vrijeme islama čovjek je bio dužan da napiše oporuku. Ko ima imetak, ostavlja imetak, dužan je da napiše oporuku po pitanju svojih roditelja, po pitanju rodbine i tako dalje, imetak, šta će sa imetkom podjela. Pa je nakon toga taj propis dokinut. Dokinut je objavom ajeta koji govore o nasljednom pravu. Jer nakon što je uzvišeni Allah azzawajal propisao propise koji se tiču nasljednog prava, ne treba više oporuka. Jer kada bi čovjek oporučio da ostavlja nekome nešto što mu ne pripada, znači od rodbine imamo nasljednika, nekoga. Čovjek oporuči svojoj supruzi manje nego što joj pripada. Zato što ona, eto, navodno, nije njega, nije mu bila pokorna kako on htio, ili djetetu nije bilo poslušno, slučaj tome, pa mu umanji tu nasljedstvo. Ta se oporuka neće ispoštovati. On ima pravo na trećinu da oporuči kome želi iz svoga imetka, želeći time nagradu kod uzvišenog Allaha, ali mora svojoj supruzi ostaviti ja četvrtinu, ja osminu. Shodno tome da li ima djecu sa njom. Znači ona ima jedno od dvoje i ne može imati ništa treće. Kao što on i za supruge može imati ili polovinu ili četvrtinu. I mimo toga bilo kakva oporuka koja se kosi nije dozvoljeno ispoštovati. I svaka oporuka, kako kaže Imam Ibn Rušd u svome dijelu El Bejan wa Tahsil, kaže svaka oporuka koja je nepokornost uzvišenom Allahu, ne može se ispoštovati. O kojoj ima nepokornost, ne može se ispoštovati. Pa kad bi čovjek oporučio, ne znam, da na dženazi neko vrišti, da nariče, da cijepa odjeću i tako dalje, to je zabranjeno. Kad bi oporučio na dženazi da neko ide za njim muzikom, da svira i tako dalje, to je zabranjeno ispoštovati. Jer je to nepokornost uzvišenom Allahu azza wa dželle. I tako svaka nepokornost. Svaka nepokornost, ta se oporuka ne smije, znači, ispoštovati i ona je u startu, znači, ona je u startu poništena zato što se kosi, znači, sa din i islamom. Pa ovdje kaže, oporučio je, kaže, Allahu u knjigu. To im je dovoljno, ne treba im, znači, ništa drugo, jer je došlo, znači, došlo je u Allahovoj knjizi je došlo koliko kome je li pripada po pitanju nasljedstva i s te strane znači ne može se nikome dati više nego što mu pripada. Imamo isto tako hadis Ebu Šurejha al-Huzaija radijallahu ta'ala anhu u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kaže, ovaj Kur'an je Allahovo uže. Ovaj Kur'an je Allahovo uže, kaže, jedan dio je u vašim rukama, a jedan dio je u Allahovoj ruci. Znači, Allahovo uže i to je ono što smo spominjali prethodno. Wa'tasimu bihablillahi jamian. I vi se svi čvrsto držite Allahovog užeta. Jedan dio njegov je u Allahovoj ruci, a drugi je u vašim rukama, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, nećete nikada zalutati, znači ako se Kur'ana budete držali. Nećete nikada zalutati i nećete biti uništeni, nećete biti upropašteni ako se budete, znači, držali Allahove knjige i Allahovog puta. Tako je zabilježio Imam Ibn Hibban u svome sahihu. Kaže Ebu Zer radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, ili on je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kaže, Allah poslaniče, oporuči mi nešto. Imaš li nešto da mi oporučiš? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oporučujem ti bogobojaznost. Oporučio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Zeru nešto što je najbolje, a to je bogobojaznost. Fa innahu ra'sul amri kulli. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je kulminacija svega. To je osnova za sve bogobojaznost. Čovjek neće ostaviti naređeno, niti će počiniti zabranjeno, niti će se indolentno odnositi prema Allahovim naredbama i njegovim zabranama, osim nakon što bogobojazno, znači, opadne ili izbledi. Pa kaže, oporučujem ti, kaže, bogobojaznost, kaže, to je najbitnije.
Pa mu je Ebu Zer rekao radijalohanu, a ashabi su bili brižni da urade kakvo dobro. Ili što više dobra. Pa kaže Allah poslaniče, daj mi još nešto. Daj mi još nešto. Hoće više. Pa mu kaže poslanik, kaže uči, kaže Kur'an. On ti je, kaže, svjetlo na zemlji. On ti je svjetlo na zemlji, kaže, i ukras na nebu. A za tebe je, znači, Kur'an svjetlo na ovoj zemlji i on je za tebe ukras na nebu, reče mu poslanik, sallallahu alaihi sallam. Kaže Habab ibn al-Aret radijallahu anhu, približavaj se svome gospodaru koliko više možeš. Čineći, znači, dobra djela. A kaže, znaj da mu se ne možeš približiti ničim boljim od učenja Kur'ana. Tako je zabilježio imam Hakim u svom Mustadreku. Ne možeš se približiti svome gospodaru ničim boljim i ničim vrijednijim od čitanja njegovih riječi i njegovih ajeta. Kaže šejhul Islam ibn al-Qayyim u svome slavnom dijelu Miftahu Dari Saade. Kaže, Kur'an, kaže, predstavlja izvor života za ljudska srca i za njihove duše. Ne postoji, kaže, ništa korisnije za čovjekovo srce od učenja Kur'ana. S tim da čovjek, kaže, uči Kur'an i da pomno razmišlja o njegovim porukama. Jer, kaže, takvo učenje mora rezultirati ljubavlju prema uzvišenom Allahu azzawajal i željom da čovjek sretne svoga gospodara. Tako je rekao šejh Al-Islam ibn Kajim. Neminovno čovjek će poželjeti susret sa svojim gospodarom i bit će sretan da sretne svoga gospodara i zadovoljan i neće se plašiti tog susreta. Za razliku od onoga ko o to ne bude činio. I kaže, to povećava, kaže, njegovo zadovoljstvo, njegovo oslonac na uzvišenog Allaha, zaođele, njegovo strpljenje i tako dalje. A kaže, s druge strane, to čovjeka udaljava od ružnih osobina koje znaju često umrtviti srce čovjeka. Udaljit će od njega škrtost. Ima li gore osobine od škrtosti? Od podlosti, od zlobe i slično tome? Očistit će čovjeka od toga. Kaže, pa kada bi ljudi znali kakva je korist u pažljivom i pomnom učenju Kur'ana, kaže, to bi im, kaže, predstavljalo, kaže, glavnu preokupaciju. Znači, ljudi bi samo brinuli, znači, o Kur'anu. Brinuli bi, znači, i svo svoje slobodno vrijeme posvetili bi učenju Kur'ana. Uzvišeni Allah kaže: "Walau anna Qur'anan suyirat bihi al-jibal aw qutti'at bihi al-ard aw kunima bihi al-maut." Ajet koji je čudan. Kontekst ajeta koji je jako čudan. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže ome ajetu, kaže, kada bi se kakvom knjigom brda pokrenula ili kada bi se zemlja iskomadala ili kada bi se mrtvi dozvali. I to je to. Ajet koji kao da nije završen, kao da nešto nedostaje u ajetu. Međutim, to je nemoguće. Nemoguće je da u ajetu nešto nedostaje. Nemoguće je da ajet ostane nepotpun, nejasan i slično tome u smislu da nema svoje značenje koga ne poznaje neko od učenjaka i koga ne poznaje ili tako mu fesiri i slično tome. Tačno, imaju u Kur'anu ajeti koji su jasni, koji su manje jasni, međutim, ne može ajet biti nepotpun, da mu nešto nedostaje, jedan dio njegov. Ovdje se kaže kada bi se kakvom knjigom brda pokrenula ili zemlja iskomadala ili mrtvi dozvali, to bi onda bio Kur'an. Međutim, ne spominje se to bi onda bio Kur'an koji vam je objavljen i tako dalje, jer to je jasno. Kada bi se kakvom knjigom, ovom knjigom, znači ne drugom, nikakvom, jer su tražili, mekanski mušici su tražili od poslanika, Zolozarme, da im brda pokrene. Tražili su od njega da im učini Meku malo prostranijom. Tražili su od njega da im zemlju iskomada, da izviru rijeke iz zemlje. Tražili su svega i svačega da im njihove oživi i dozove njihove pretke koji su pomrli. Pa uzvišen je Allah objavio ovaj ajet. Ali nije to cilj Kur'ana. Kur'an nije došao da pokrene zemlju ni da pokrene brda. On je došao da pokrene naša srca i naše duše. Ali ljudi traže neka Kur'an pokrene brda, ali neka ne pokreće. I da je pokrenuo brda, opet onaj ko neće da vjeruje, on neće da vjeruje ne bi mu nikakav dokaz jeli koristio. U drugom ajetu uzvišeni Allah kaže azza wa jalla, kaže: "Walau anzalna hadha al-Qur'an
ولو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Kaže da ovaj Kur'an kakvom brdo objavimo. Ti bi vidio kako ono strahopoštovanja puno i kako se pred Allahom cijepa, kako se drobi, kako se raspada. Takve, kaže, primjera navodimo ljudima da bi ljudi razmislili. Znači, ovaj Kur'an da je objavljen kakvom brdu, to bi se brdo u pepeo pretvorilo. Iz strahopoštovanja, zbog težine govora. Jer uzvišen je Allah objavio poslaniku, sa osvrame, inna senulqi alejke qawlan saqila, mi ćemo ti objaviti težak govor. Pa je Kur'an bi ostavio trag na tu mrtvu prirodu. Pa kako onda treba da ostavlja trag na ljudska srca, na njihove duše? Ljudi su u tom pogledu svakako tako preči da na njihovim srcima ostanu jel tako, tragovi, jer je Kur'an objavljen prevashodno, prvenstveno znači njima, ljudima i džinima, odnosno samo njima. Oni su šerijatski obaveznici, ljudi i džini. Ali često Allahu ljudi i džini ne budu pokorni, a bude mu pokorno sve drugo što nije obavezano jeli propisima dini islama, kako su na način kako su obavezani tako ljudi i džini. Osman ibn Affan radijallahu ta'ala anhu je govorio, kaže, kada biste vi očistili svoja srca istinski, da vam budu srca čista, kaže, ne biste se mogli zasititi Allahovog govora i Allahovi riječi. Vi biste stalno držali musaf, znači, u rukama. To je Osman rekao koji je umro, tako ubijen je, šehidio je, a Kur'an je bio ispred njega. Radi Allahu ta'ala. Znači, ne biste mogli zasititi Allahovog govora. Ne volim, kaže, da mi dođe ni jedan dan, da mi prođe dan, kaže, da ne pogledam u Allahove riječi, da ne pogledam u Kur'an. I došlo je vjerodostojnim lancima prenosilaca, u koje nikakve sumnje nema u njihovu ispravnost. Da je Osman radijallahu ta'ala anhu, da je Osman proučio cijeli Kur'an na jednom rekiatu, na vitru, iza Mekamu Ibrahima. Došao je, stao u namaz, elif la mim, do minel džinneti on nas, na jednom rekiatu. Da to nije prenešeno tako čistim i jakim lancima prenosilaca od Omera, ne jednim nego različitim putevima, mi bismo kazali to je više priča nekakva. To je neko želio da pretjerano pohvali Osmana radijallahu. Međutim, lanac prenosilaca sudi svemu. U nekim se predajama čak navodi da je zamotao svoje lice da ga niko ne vidi. Da ne zna niko da je to Osman, kako je halifa pobožan i tako dalje. Radijallahu ta'ala. Ne biste se, kaže, nikada zasitili da očistite svoja srca. Vi se nikada ne biste zasitili Allahovog govora. Jer čovjek što više čita Allahov govor, sve mu se više dopada, sve ga više razumijeva, više ga voli i na takav način znači, biva bliži svome gospodaru Azzavodža. Kur'an, posljednja Allahova objava, nazvan je u časnoj knjizi, u Musafu, jeli, različitim imenima. U arapskom jeziku ima jedno pravilo, a ono glasi da određena stvar koja je posebno bitna, da ima mnogo imena, da ima različita imena kojom je nazvana. I ta različita imena, te različite znači, fraze, izrazi, oni ukazuju da se radi o nečemu što je bitno. Tako recimo u arapskom jeziku riječ sejf, što znači sablja, ima oko 300 naziva. Ima oko 300 riječi koje označavaju sablju. Jer sablja je simbol ponosa, simbol slobode, simbol, jel tako? Dok je čovjek jak, bit će miran od drugi. Kada je slab, onda je meta svakome. Kogod naiđe, znači uzima svoj udio kako želi. Isto tako riječ, recimo, esed.
Lav. Imamo ovaj bliže 500 riječi koje označavaju, znači koje znače lav. Kako se spominje to Ibn Haluja i drugi, ovaj, da 500 riječi označavaju, znači, ili znače, znače lav. Kur'an je nazvan u Kur'anu različitim imenima. Tih imena ima u Kur'anu, ima ih 5 kojima je nazvan. Mi ćemo spomenuti ta imena i spomenut ćemo njuha značenje. Prvo spomenut je kao El Kur'an. Uzvišeni Allah kaže: "Kullu inshtamatil insu wal jinnu ala ya'tu bimisli hadzal Qur'ani la ya'tuna bimislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira." Reci, kaže, kada bi se ujedinili i ljudi i džini da sačine jedan ovakav Kur'an, kao što je ova knjiga, kao što je Kur'an, oni to ne bi mogli učiniti. Tamam jedni drugima priskočili u pomoć. Tamam jedni drugima pritekli u pomoć, ovaj, ne bi mogli sačiniti nešto slično Kur'anu. Pa ovdje se kaže, a bi misli hadel Kur'an. Pa je Kur'an, znači nazvan ovim imenom, znači u Kur'anu. Isto tako nazvan je u ajetu sure Elisra, gdje uzvišeni Allah azzawajal kaže: "Inne hadel Kur'ane jehdi lilleti hije akvam." Reci, kaže, zaista ovaj Kur'an vodi jedinom ispravnom putu. Jedinom ispravnom putu. Pa je ovdje uzvišeni Allah, znači ome ajetu nazvao, znači nazvao je svoju knjigu da je to Kur'an. Isto tako u suri Al-Bekare: "Šehru Ramadane ladi unzile fihi l-Kur'an hudan linnas." U mjesecu Ramazanu je počelo objavljivanje Kur'ana, koji je putokaz ljudima, je tako jasan dokaz pravog puta. Pa je nazvan, znači, nazvan je, Kur'an je nazvan, znači, ovim imenom u časnoj knjizi, znači u Musafu. Isto tako je nazvan El Furkan. Uzvišeni Allah kaže: "Tebareke alladhi nazzala al furkana ala abdihi li yakuna lil alamin nazira." Neka je, kaže, slavljen onaj koji je objavio, neka je slavljen uzvišeni koji je objavio svome robu El Furkan, da bi bio svjetovima opomena. A El Furkan znači rastavljač istine od neistine. Rastavljač istine od neistine. Jer Kur'an je nazvan, znači, tim imenom zato što je jasno odvojio istinu od neistine. I nemoguće je da čovjek kaže: "Čitao sam Kur'an i nije mi istina jasna." To je nemoguće. Nisi čitao Kur'an ili ga nisi s razumijevanjem čitao, bio si odsutan, znači bio si samo fizički prisutan. Ako si čitao Kur'an i uključio svoj razum, moraš doći do istine. U protivnom, ili se radi o osobi koja ne želi istinu, ili se radi o oholoj osobi, ili se, nemoguće je da uzvišeni Allah objavi opomenu i istinu i svjetlo i da ljudi nakon toga nemaju u toj knjizi, u tom svjetlu, da nemaju uput. To je nemoguće. Kakav je onda smisao knjige? Ali ljudi su ti koji svako čita Kur'an s određenim motivom i povodom. Neko čita želeći istinu, a neko čita radi toga da kaže: "Pročitao sam i nisam, znači, u Kur'anu primijetio ništa je li posebno što bi me moglo tako, ovaj, gdje bi mogao vidjeti svoju uputu, svoj jel, ovaj, prosperitet, ovo svjetski i ono svjetski." Isto tako nazvan je Kur'an da je El Kitab, da je knjiga. Znači, nazvan je Kur'an da je knjiga. Uzvišeni Allah kaže: "Elhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima." Neka je, kaže, hvaljen Allah koji je svome robu objavio knjigu, i to ne iskrivljenu, nego ispravnu. Ispravnu knjigu. Hamim wal kitabil mubin. Hamim, i tako mi knjige jasne. Pa je Kur'an nazvan knjigom zato što je na jednom mjestu objedinio različite stvari, propise, priče prijašnjih naroda u knjizi. I ovdje se spominje u ovim ajetima knjiga. Mi znamo da knjiga nije bila u vrijeme poslanika sa osam u tom smislu. Znači, Kur'an kada je objavljen u vrijeme poslanika, sa kada objavljamo, on je bilježen, zapisivan je, znači, kako je gdje mogao zapisati, ali nije bio sastavljen u knjigu, nije bio sastavljen u mushaf.
To je došlo nakon smrti poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. A znači, sastavljen je u mushaf. Ali se već u objavi kaže knjiga. Pa se time najavljuje da će mushaf biti sakupljen između dvije korice. Da će biti knjiga. Kaže Ebu Džumo Al-Ensari, kaže, bili smo jednog dana kao sa osam nas deseterica. Kaže, među nama je bio i Muaz ibn Džebel. Kaže, pa smo kazali Allahu poslaniče, kaže, hoće li, kaže, neko od nas imati veću nagradu? Mi, kaže, živimo s tobom, vjerujemo u tebe, pristujemo objavi, hoće li neko imati, kaže, veću nagradu od nas? Pa je poslanik, sam rekao, kaže, a što da ne? Kaže, poslije vas, kaže, vi, među vama je Allahov poslanik, sal sveme, kaže, dolazi vam objava, vi ste, jel tako, uz poslanika, sal sveme, a kaže, poslije vas će doći ljudi koji će imati knjigu između korica. Koji će imati knjigu između korica, znači imaćemo sa. Kaže, povjerovat će u nju i postupat će u skladu s njom i oni će, kaže, imati veću nagradu od vas, oni će imati veću nagradu od vas. Tako je rekao, znači, poslanik, sal sveme, ashabima, da će doći ljudi koji će vjerovati, znači, u knjigu, da tako, koja će biti, bit će knjiga. Naravno, ne treba shvatiti, razumjeti da neko može imati, da neko može svojim djelima dostići stepena sahaba. Ne, nije to ciljano. Može čovjek u određenom segmentu uzeti nagradu zbog nekog djela i tako dalje. Međutim, stepena suhbeta se ne može dostići nikakvim djelom. Pogled u lice poslanika sa osrme, koji je vidio poslanika, sa vjerovao u njega i umro na tome, znači da bude ashab, to ne može čovjek dostići drugim nikakvim djelom. Međutim, može čovjek zbog svoje ljubavi biti proživljen s tim ljudima, s tom odabranom generacijom, da bude sa njim, da bude u društvu poslanika i vjerovjesnika, iskreni, dobrih i šehida, a nije ništa od toga. Zbog svoje ljubavi prema njima, jer kako je rekao poslanik, sam, čovjek će u džennetu biti, kako došlo od Isanese, ali tako čovjek će u džennetu biti s onim koga voli. Međutim, ovdje se ukazuje na jednu posebnu odliku ljudima koji dolaze, nisu vidjeli poslanika sa osrme, nisu pristvali objavi, nisu slušali svojim ušima ovaj ajete koje poslanik sa osrme citiraju uči, a i nakon toga povjeruju i žive, znači s Kur'anom, kaže imaće veliku nagradu. Pa je ovdje spomenuto da će imati knjigu. Imaće knjigu. Isto tako Kur'an je nazvan da je etenzil, objava. O innehu letenzilu rabbil alemin. Kur'an je objava gospodara svijetu. A u drugom ajetu uzvišen Allah kaže hamim tenzilum mir rahmanir rahim. Kaže hamim objava od milostivog samilosnog. Objava. Pa je, znači, uzvišeni Allah za uđele objavio Kur'an. Elif la mim, tenzilul kitab ila rajbe fihim ir rabbil alemin. Elif la mim, knjiga, objava. Objavljuje se, tako. U to nema nikakve sumnje. Dar svjetova. Dar gospodara svjetova. Dar gospodara svjetova. Pa je Kur'an objava koju uzvišeni Allah objavio poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, posredstvom meleka Džibrila. I peto ime kojim je nazvan Kur'an jeste da je zikr. Uzvišeni Allah kaže inna nahnu nazalna zikr wa inna lahu lahafizun. Kaže mi smo objavili zikr. Mi smo objavili spomen. Zikr znači spomen. Mi smo uistinu spomen objavili i mi ćemo nad njim bdjeti, mi ćemo ga čuvati. Uzvišeni Allah čuva svoju objavu. Čuva Kur'an i Kerim od raznoraznih, da tako, iz vitoperenih tumačenja i iskrivljenosti, ostaje Kur'an, znači, originalan i ostaje, znači, uputa ljudima do sudnjeg dana. وَنْزَلْنَا إِلَيْكَ zikr لِتُبَيِّنَ لِنَاسِ مَا نُزِلَ إِلَيْهِ. Kaže uzvišenje Allah, kaže, i mi smo tebi objavljujemo spomen da bi objasnio ljudima ono što im se objavljuje i da bi oni razmislili. Pa je nazvan, znači, Kur'an da je spomen, jel tako? Zato što u njemu su kazivanja, spominju se prijašnji narodi, jel tako? Navode se savjeti ljudima, opomene i slično tome. Pa je uzvišeni Allah nazvao, znači, svoju časnu knjigu u Kur'anu s ovih pet
imena. Naravno, imaju neki učenjaci koji spominju da je Kur'an nazvan sa preko 50 imena. Drugi kažu sa preko 90 imena da je nazvan. Međutim, to je ovaj, te su činjenice, odnosno te tvrdnje su krajnje upitne. Ovih pet imena je potvrđeno. Ostalo mogu biti da su svojstva kojim je Kur'an opisan, o čemu ćemo govoriti u našem narednom predavanju. Svojstva, da, njih ima više od imena. Međutim, između imena i svojstava, znači, postoje razlike. Tako da je ispravno da je ovih pet imena, znači, da su ta imena, znači, potvrđena kako je uzvišeni Allah azzawajal nazvao svoju knjigu i svako od tih imena ima posebno, znači, ima posebno značenje. A naredno predavanje, kako već rekao smo, započet ćemo, inša Allah, sa svojstvima koji se tiču časnog Kur'ana, jer kojima je opisan časni Kur'an, moleći stvoritelja azzawajale da nas učini od ehlul Kur'an, da nas proživi u njihovom društvu, da nas proživi u društvu našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallame, iskren dobrih šehida, wallahu ta'ala alam, wa sallallahu alaihi wa Muhammed, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.